taktički bez pilotnog letela su dva doleta, Pegas 011, koja je predviđena za taktičko izviđanje. Operativna upotreba je do 100 km, znači radijus leta je 100 km. Na operativnoj visini do 3 km. Letelica je originalni projekat stručnjaka Vojno-tehničkog instituta, znači kompletna aerodinamika, projekat i sve što ide uz to je urađeno u Vojno-tehničkom institutu. Sama letelica je izrađena u specializovanoj firmi za proizvodnju komponenti od kompozitnog materijala, to je BB Kompozit, sa kojom mi inače imamo dosta dobro poslovno vlasti. Projekat, početak projekta taktičke bespilotne letelice Pegas 011 je krenuo 2010. godine. Znači, negde u martu 2010. godine su prvi obrisi urađeni u odelenju za aerodinamiku sektora za vazduhoplovstvo Vojno-tehničkog instituta. Zatim su naši konstruktori razradili kompletnu konstrukcijnu dokumentaciju, a sama letelica je počela da se radi negde u decembru mesecu, odnosno u oktobru mesecu 2010. godine. Danas imamo već urađen probni komad koji je otprilike opremljen na taj način da mi planiramo prva letna ispitivanja u RC modu, znači u ručnom modu, u kontrolisanom modu, već sredinom jula meseca ove godine. Letelica planira se i to će biti tako, letelica će imati autonoman let, znači bit će autonoman let do 12 sati leta, znači predviđeno da ona ostane 12 sati u vazduhu u radijusu od 100 km. Ako koristimo još jednu letelicu, hoćemo da produžimo radijus do 200 km. Inače, pored klasičnih vojnih, da kažem, aktivnosti za koje je namenjena, ona će se koristiti i kao letelica za izviđenje terena, odnosno letelica za kontrolu saobraćaja, kontrolu granica, kontrolu rečnih tokova. Ona inače ima i višestruku civilnu primjenu. Podvesni teret je 40 kg. Podvesni teret je predviđen maksimalno 40 kg. To je payload u kojoj će biti smeštena dnevna kamera, televizijska kamera, laserski daljinomet i laserski uzračavač. U kombinaciji može da bude i Picosar, znači mali radar koji će imati operativni radijus do 20 km. Hvala vam puno. Zahvaljujem.